U narednim minutima naše emisije gosti u studiju Hit televizije Milorad Ilišković, trener ženskog fudbalskog kluba Lokomotiva iz Brčkog. Dobar dan, dobrodošli u studiju. Dobar dan, Bojoslavke. I Esmeralda Mujkić, fudbalerka ženskog fudbalskog kluba Lokomotiva iz Brčkog, koja je kao učesnica specijalne olimpijade u Abu Dabiju u ženskom fudbalu igrala za reprezentaciju Bosne i Hercegovine i osvojila zlatnu olimpijsku medalju. Dobar dan i tebi, dobrodošla u studio. Bolje vas našla. I čestitke na ovom divnom priznanju, na ovoj divnoj medalji koju si osvojila u Abu Dabiju. Kakvi su tvoji utisci? Pa za mene je to prije svega velika čast jer sam na najbolji mogući način predstavila svoj klub i državu Bosnu i Hercegovinu. Konkurencija je bila zaista jaka. U finalu smo od Finjske na poluvremenu gubili 5-1, ali smo do kraja uspjeli izjednačiti i čak povesti, tako osvojiti zlatnu medalju. Moj lični cilj jeste bio da osvojimo medalju, ne zlatnu, barem srebrnu ili bronzanu, jer u Los Angelesu kada sam učestvovala isto na specijalnoj olimpijadi, borili smo se za treće mjesto i nažalost izgubili, ostao je žal za tu medaljom tada. I rekla sam, ili tu se vratiti s medaljom, ili se neću vratiti nikako. Kakvi su bili prvi komentari kada si se vratila u rodno mesto? Pa pozitivni, svi su mi čestitali, svi se ponose sa mnom i s tom medaljom, što je meni zaista drago jer sam prije svega uspjela učiniti svoje roditelje ponosnim. Upravo tako. Šta kaže trener? Prije svega, čast je biti sa Esmeraldom u studiju, s obzirom na činjenicu je stvarno ova medalja veliki uspjeh kako za nju lično, tako i za klub i grad koji je reprezentovala na visokom nivou, naravno i za našu zemlju. Esmeralda je sjajna djevojka koja jako vrijedno radi, posvećena je treninzima, pored toga stiže i da završava fakultet i sigurno ovo što je uradila je velika stvar za nju i pomoć je vjerojatno u budućnosti kako kroz dalje bavljanje sportom, tako vjerojatno i u poslu. Kako je izgledao početak tvoje fudbalske karijere? Da li se možeš prisjetiti i to malo podijeliti sa našim gledalcima? Pa ja, kako znam za sebe, ja igram fudbal s dječacima na ulici. Jedno vrijeme sam ocu govorila da ode u NK Mrkaljević da pita da mogu trenirati sa dječacima i on je meni sve govorio, pitao sam, ne daju, pitao sam, ne daju, uopšte nije pitao. Da bi na kraju mama vršila pritisak na njega i na kraju smo otišli pitali, oni su jedva dočekali i tu sam trenirala možda 2 mjeseca i nakon toga prešla u ženski fudbalski klub Gradina Srebrni gdje sam ostala 3 godine. Nakon toga sam prešla za SFK 2000 Sarajevo, ali se tu nisam zadržala dugo. Poslije toga sam došla tu u Lokomotivu i već sam tu 5 godina. Kako reaguju muškarci kada im kažeš da igraš fudbal i još bolje da pobeđuješ na terenu? Pa zavisi sve od osobe do osobe. Neki podržavaju, a zna se desiti da omalovažavaju ženski fudbal. Koliko često treniraš i kako se pripremaš za veoma važne utakmice? Pa inače imamo svaki dan treninge. Po potrebi treniram i sama kući, ali većinom se sve to svodi na treninge u klubu i to je to. Šta kaže trener, kako je raditi sa djevojkama u ženskom fudbalskom klubu Lokomotiva Brčko? Generalno, raditi sa djevojkama u fudbalu je specifično samo po sebi, jel tako? Imajući vidu da su to ipak djevojke koje se drugačije razvijaju od muškaraca i sam taj pomijen fudbala, pa još i ženskog, je nekako još uvijek nedovoljno sazreo u uhu naših ovdje, ajde reći, Balkanaca. S obzirom na naš mentalitet, to još uvijek nije toliko prihvaćeno koliko bi trebalo biti. Ono što kao trener mogu reći, a i kao slobodno i kao prijatelj ovih djevojaka s kojima radimo ovdje u klubu, to su sjajne djevojke koje su maksimalno posvećene, čak radi sa mnogo više strasti nego što to rade muškarci. I na kraju krajeva ta njihova posvećenost i strasti i pokazuje sve kroz rezultate koje prave. Ja vjerujem da ne mogu da napravi iskorak i eventualno nekoj perspektivi da se bore za šampionsku titulu. Bili smo blizu, još uvijek smo blizu, vidjet ćemo kako će to izgledati u narednim godinama koje su pred nama. S obzirom na to da klub se takmiči tek 5 godina, velika je stvar što uopšte već ovoliko koliko igramo
učestvujemo kao klub ženske premijer Lige Bosne i Hercegovine. Za kratko vrijeme uspjeli smo da osvojimo Kup Republike Srpske, da budemo vicešampioni države, a evo ove godine igrat ćemo finale Kupa Bosne i Hercegovine. Još uvijek smo u takmičenju u okviru Kupa Republike Srpske, gdje se također nadamo da ćemo doći do samog kraja, a u prvenstvu igramo Ligu za prvaka i borit ćemo se za plasman od druge četvrte pozicije, s obzirom na činjenicu da su igrači CSK Sarajeva već novi stari šampionke i da već dugo godina vladaju ženskim fudbalom u Bosni i Hercegovini. Ta razlika između nas i njih se smanjuje iz godine u godinu. Ja vjerujem da će već sljedeće godine jedna od ekipa u našem takmičenju napraviti iskorak i možda i smijeniti SFK Struna. Koliko devojaka imate u ekipi i da li su devojke isključivo sa područja Brčko distrikta ili? Pa ovako, mi u klubu imamo školu fudbala, imamo kadetsku selekciju, to je kadetsko pionirsku selekciju i imamo seniorke. Sve ukupno imamo negdje oko 70 djevojčica i djevojaka u klubu u različitim kategorijama. Manje više sve su to djevojke koje su sa područja Brčkog i jako malo ih je sa strane. Ako uzmem u obzir da jedan dio njih dolazi na treninge svojim privatnim vozilima, može se reći da su ovdje u neposrednoj blizini. Tu mislim između ostalog i na Esmeraldu koja je iz Čelića ili grupu djevojaka koje dolazi iz okoline Gradačica i Gradačica iz Srebrenika. Praktično imamo dvije djevojke koje bi mogla se reći da su sa strane, to je Nikolina Vujadin koja je tu iz Foče i Dragana Vrsajeko koja je iz Novog Grada. Ko su uzori u ovom sportu? Pa što se tiče ženskog fudbala, kada sam tek počela moj prvi nastup za reprezentaciju, tad sam upoznala Lidiju Kuliš, ona je reprezentativka Bosne i Hercegovine i nekako sam u njoj vidjela uzora. Dobro. Što se tiče muškog fudbala, pa ne znam, većinu... Ima ih puno ili? Cristiano Ronaldo, Gareth Bale, tako. A koja je Esmeralda kada nije na terenu? Da li imaš vremena da se baviš još nekim aktivnostima? Da li imaš vremena za neki hobi? Pa vremena baš i nemam jer studiram. Trenutno sam četvrta godina fizioterapije i tako da mi to se oduzima vrijeme. Većinom žurim ili na trening pa na fakultet ili prvo na fakultet pa na trening. 2013. godine proglašena si za sportistom godine opštine Čelić, a 2015. godine fudbalerkom Brčko distrikta. Šta za tebe znače ova priznanja i koliko su ta priznanja na neki način uticala na tvoju karijeru? Pa znače mi mnogo jer mi to daje vjetar u leđa da nastavim još dalje i jače da treniram i da postižem još bolje rezultate. Da li imaš neki savjet za naše gledateljke koji te sada prate i koji možda imaju namjeru da svoju djecu upišu u školu fudbala? Pa ja bi pozvala da dođu, da vide kako to sve izgleda jer ne mogu napraviti nikakvu grešku jer prije svega fudbal, pa eto, meni, ja mogu reći da mi je promijenio život. Ne bi dosta toga postigla da nije bilo fudbala i tako da kopačke u ruke i na stadion. Šta ti je fudbal doneo, šta oduzeo? Možeš da napraviš neku paralelu? Pa donio mi je dosta novih poznanstava, prijateljstava, donio mi je dosta putovanja. Ali naravno, nešto se mora i žrtvovati, a to su, ne znam, na primjer, izlasci, druženja i tako. Jer privatni život je tako, trpi na neki način. Kakvi su planovi za nastavak ove 2019. godine kada je reč o ženskom fudbalskom klubu Lokomotiva Brčko? 25. maja igramo finale Kupa Bosne i Hercegovine protiv ekipe SFK Sarajeva. Ta utakmica će se igrati u trening centru reprezentacije Bosne i Hercegovine u Zenici. Pored toga, imamo do kraja maja takmičenje u okviru Kupa Republike Srpske i naše redovno takmičenje u Ligi Bosne i Hercegovine. Tokom ljeta planiramo odlaske na neke turnire, uglavnom sa ovim mlađim kategorijama u klubu. Imamo već nekoliko poziva za učešće na međunarodnim takmičenjima i iskoristit ćemo priliku da se ove godine sa tim mlađim kategorijama pojavimo na nekoliko takvih okupljanja. Uglavnom sve je usmjereno ka tome da iz godine i godinu unapređujemo svoje rezultate, naravno i sve ono što treba da unaprijedimo u okviru našeg kluba. Mi smo mladi klub i
rukovodstvo kluba na čelu sa Borom Tošićem konstantno radi na tome da se stvari u klubu napređuju i idu u pravom pravcu. Tako da ja kao trener gledam da pratim ono što su vizije svih nas koji smo u klubu, a sve u interesu djevojaka koje su tamo i njihovih rezultata. Iako dolazite iz relativno mladog kluba, možemo reći da je vaš klub odličan promoter Brčko distrikta i Bosne i Hercegovine. Hvala vam što ste bili gosti današnje emisije. Želim vam mnogo sreće i uspjeha u daljem radu i naravno pratit ćemo i dalje aktivnosti ženskog fudbalskog kluba Lokomotiva iz Brčkog. Zahvaljujem se na gostovanju. Hvala vam na pozivu, bit će nam čast da budemo vaši gosti.